na prethodnom evropskom prvenstvu i mislim da ćemo mi uspjeti da posložimo kockice kao što smo posložili na evropskom. I naravno da će i dobra igra doći, tako da kad dođe to svjetsko prvenstvo, onda će ti o tome pričati. Moje pitanje je bilo koncipirano u pravcu da su za razliku od svih prethodnih godina igračice koje su bile u gotovo jednom klubu sad otišle po Evropi, Kaća je u Đeru, Jovanka i Jana su sada u Skoplju, Sonja je u Rusiji, dakle došlo je, Anđela je u Krimu. Da. Da li će to biti problem? Samo me to interesuje. Jeste, za razliku od prošlih godina kojih smo imali, bili smo praktično svi u jednom klubu. Sad je to u više klubova, ali mislim da nam to neće predstaviti problem, da će čak biti prednost za nas. Mislim da ćemo se čak i bolje osjećati jer nismo bile dosta vremena zajedno. Biće želja da se što više družimo i pričamo o rukometu i prenosimo iskustva koja smo doživjeli u svojim klubovima i to složiti u neku pravu cjelinu. Sjutra 19 sati, utakmica protiv Lublina. Da li očekuješ ponovo Morač? Da li se narodu želi rukometa? Šta misli žensko? Ja na iskreno, tom nivou? Ja se iskreno nadam, pošto dugo vremena nije bila neka velika utakmica ovakvog značaja u Podgorici. I ovim putem pozivam publiku da dođu u što većem broju, da nas podrže, jer sigurno da nam znači njihova podrška. Meni ne prostaje ništa drugo, nego vam se zahvalim na vremenu koje ste odvojili za Atlas televiziju, da vam poželim sreću sutra. Prije svega imate trening večeras, da se to završi kako treba. Sutra u 19 sati da proslavimo prvu pobjedu u Ligi šampiona. I bilo bi gotovo idealno da Marta Žderić svoj debiju budućnosti pamti po pobjedi protiv Lublina, po pristojnoj minutaži i neka bude dvocifren broj odbrana. Sigurno neće imati niko ništa protiv. Osim protivničke ekipe. A Milena, ti preuzmi na sebe obavezu da joj Podgoricu pokažeš na najljepši mogući način, a naravno da na terenu budete najbolje što možete da budete, je li tako? Tako je, naravno. Hvala još jedan put što ste bili gošće Atlas televizije, a mi gledamo u nastavku prvi blok ekonomsko-propagandnih poruka. Nastavljamo sa emisijom Atlas Weekend Sport na programu Atlas televizije. Velika dominacija njemačkog vozača i najbržeg čovjeka za volanom na planeti Sebastiana Vettela se nastavlja iz trke u trku i on je ovoga puta osvojio pol poziciju za veliku nagradu Južne Koreje koja će na stazi Yeongam biti vožena sjutra u 8 sati ujutru po srednje evropskom vremenu. Aktuelni šampion Formule 1 Sebastian Vettel osvojio je pol poziciju pred 14. trku ovogodišnjeg šampionata Veliku nagradu Koreje. Vozač Red Bulla je do šeste pol pozicije ove sezone došao krugom od sat 37,2 minuta na stazi u Yeongamu. Vettelu će se na startu trke u nedjelju u 8 sati ujutru po srednjeevropskom vremenu pridružiti Lewis Hamilton u Mercedesu, dok će treći biti vozač Lotusa Roman Grosjean. Mladi Njemac je u Koreji došao do treće pol pozicije za redom, pošto je prethodno bio najbolji u kvalifikacijama i u Italiji i u Singapuru. U borbi za pol poziciju Vettel je Hamiltona nadmašio za 0,2, dok je drugi vozač Red Bulla Mark Webber bio samo 44 hiljaditinki dalje, ali će na startu biti pomjeren na 13. poziciju, pošto je poslije prethodne trke zaradio treću opomenu ove sezone. Webberovo mjesto će naslijediti vozač Lotusa Roman Grosjean, koji je bio četvrti u kvalifikacijama sa više od 0,3 zaostatka u odnosu na Vettela. Iza Francuza slijedili su Nico Rosberg u drugom Mercedesu, dvojac Ferrarija Fernando Alonso i Felipe Massa i vozač Zaubera Nico Hülkenberg. Odličan rezultat ostvario Esteban Gutierrez u drugom Zauberu na 9. mjestu ispred vozača Lotusa Kimija Raikkonena. U prvom dijelu kvalifikacije izostala su iznenađenja, a pored vozača Caterhema i Marussia one su tada bile gotove i za dvojac Williamsa. Valtteri Bottas imao 17. vrijeme ispred timskog kolege Pastora Maldonada, Charlesa Pika, Guida Van der Gardea, Gilles Bianchia i Maxa Chiltona. Gotovo isti slučaj bio je i u drugom dijelu kvalifikacija, samo je malo iznenađenje što vozač ekipe Toro Rosso Daniel Ricciardo nije nastavio sa dobrim rezultatima kao na prethodnim trkama kada je prolazio u posljednji dio kvalifikacija. Australijanac je imao 13. vrijeme, ali će napredovati za jednu poziciju na startu zbog kazne koju je dobio Webber, kojeg će sljedeće godine zamijeniti u Red Bullu. Ispred Ricarda našao se dvojac McLarena Sergio Perez i Jenson Button, koji će isto napredovati za po jednu poziciju u odnosu na kvalifikacije.
Iza Australijanca redom su se našli vozači Force India Adrian Zutil i Paul Di Resta i Jean-Éric Vergne u drugom bolidu ekipe Toro Rosso. 1996. godine olimpijskim igrama u Atini titulo prvaka u boksu osvojio je Vladimir Kličko. 4 godine nakon toga na olimpijskim igrama u Sidneju je zlato osvojio ruski bokser Aleksandar Povjetkin. Njih dvojica drže ukupnih 5 pojasa u teškoj kategoriji, Kličko 4, a Povjetkin 1 u nešto manje značajnoj VBA verziji. I došlo je vrijeme da njih dvojica ukrste rukavice. Biće to večeras u 21 sat na olimpijskom stadionu u Moskvi. Zaista spektakl decenije kako su već unaprijed taj meč proglasili bokserski stručnjaci. Juče bilo mjerenje. Pogledajmo detalje analizu meča koji će biti večeras u Moskvi. Mlađi od braće Kličko 2006. godine u svom vlasništvu ima bar jedan pojas u super teškoj kategoriji i pokušaće da po 16. uzastopni put odbrani jednu od titula, čime bi se približio legendarnom Joe Louisu, kome je to prošlo za rukom čak 25 puta. VBA pojas u teškoj kategoriji ostaje upražnjen kada je Kličko dobio status super šampiona 2011. godine pobjedom nad Davidom Hejom. Povjetkin je osvojio VBA pojas pobjedom nad Čagajevim i od tada se govorilo o mogućoj borbi sa Kličkom. Ipak, menadžeri su teško uspjeli da zakažu meč čije održavanje zvanično potvrđeno u julu ove godine. Raspon ruku biće velika prednost Ukrajinca koji u tom segmentu bolji za više od 15 cm. To će mu omogućiti da boksuje sa distanci i koristi svoje precizne udarce da naškodi rivalu. Kličko izgradio stil koji mu je donio velike uspjehe boksujući takozvanom prednjom rukom, a nastojaće da to radi i večeras. On je bio toliko dominantan tokom protekle decenije da je mnogima postalo dosadno da prate super tešku kategoriju. Mnoge skandali i glasine kružile su oko braće Kličko, a najčešće su osporavani da biraju lakše i izbjegavaju neugodne protivnike. Međutim, to nije Vladimirova greška, već samo jedan od dokaza koliko je kvalitetan i konzistentan, iako ga već dugo nismo vidjeli u nekoj neizvjesnoj borbi. Njegov protivnik je vlasnik titule u super teškoj kategoriji verziji VBA, ali ona u ovom trenutku nije toliko značajna. Povjetkin je bez sumnje čvrst i stabilan borac, ali se nikada do sada nije suočio sa situacijom koja ga čeka večeras na olimpijskom stadionu u Moskvi. Vladimir Kličko je skoro savršeno građen za super tešku kategoriju. Visok je, dugih ruku i ima neviđenu udaračku snagu. Veoma je teško prići mu i približiti se dovoljno kako biste plasirali svoje udarce. Uglavnom se oslanja na svoju prednju ruku, tačnije lijevu kojom diktira tempo. Veliki je atlet, ali njegova najveća prednost pored kretanja je što je izuzetno pametan bokser i što svoje mečeve dobija glavom. Aleksandar Povjetkin je bokser-udarač, treniran i usavršen po evropskom kalu, pa u prošlosti je pobjedio u nekoliko značajnih borbi. Svoju inferiorniju konstituciju pokušat će da nadomjesti inteligentnom borbom u kojoj će čekati pravi trenutak da zada udarac. I u ovom, kao i u prethodnim mečevima, u ringu će biti najbolji svjetski najavljivač borbi, Amerikanac Michael Buffer. U ovom trenutku meni je jako teško jer volim oba borca. Poznajem ih od početka njihovih karijera, sjećam se kada su osvajali zlatne medalje. Obojice imaju zlatne medalje sa olimpijade. Ono što znam u ovom trenutku je da ne želim da iko od njih bude povrijeđen. Na kraju krajeva neka se rukuju i neka bolji pobjedi. Mnogi stručnjaci saglasni su da će Kličko izaći kao pobjednik ako se nešto iznenađujuće ne desi, ali očekuju veliku borbu i pravi spektakl. Do sada Vladimir Kličko ima 60 pobjeda uz 3 poraza, Aleksandar Povjetkin nema poraza, 26 pobjeda od kojih 18 nokautom. Emisija koju su ljubitelji informativnog programa navikli da gledaju već nekoliko godina nazad je Forum. Počinje u 18 sati, a šta ćete sve moći danas da pogledate u Forumu, reći će urednik našeg informativnog programa, kolega Bojan Terzić. Bojane. Hvala, Vlado. Pa Abu Dhabi fond za razvoj odobrio je 50 miliona dolara Crnoj Gori za poljoprivredu, kazao je resorni ministar Petar Ivanović. U Crnoj Gori godišnje od raka dojke umre 80 osoba, saopšteno iz nevladine organizacije Zdrava Montenegrina. Ta NVO je inače danas organizovala šetnju za život u centru Podgorice. Blokada američke vlade ima veliki uticaj na obične građane, rekao je predsjednik te države Barack Obama i pozvao republikance da okončaju petodnevni ćorsok kako izglasaju budžet bez uslova. Naravno, pored ovih, opširnije ćemo govoriti i o nekim drugim temama, te pozivamo sve da budete sa nama od 18 sati. Vlado, toliko za sada.
Bojane, hvala i još jedan put pozivam naše gledalce da od 18 sati budu s program Atlas televizije i odgledaju našu informativnu emisiju Forum. A od ponedeljka dolazi na red nova ATP lista. Samim plasmanom u finale turnira u Pekingu, turniri serije Masters 500, Rafael Nadal vraća se na poziciju broj 1, iako je prošle godine bio čak 7 mjeseci odsutan iz bijelog karavana. On će u finalu za svoju 11. titulu u tekućoj sezoni imati za protivnika do sutra veče najboljeg igrača planete Novaka Đokovića, koji je bez problema uspio da sa 2:0 u setovima savlada Richarda Gaskija, tako da će njih dvojica sutra izvršiti primopredaju na listi. Đoković je favorit po mnogima jer je od 18 mečeva u Pekingu dobio isto toliko. Španski teniser Rafael Rafa Nadal vratit će se na prvo mjesto ATP liste u ponedjeljak plasmanom u finale turnira u Pekingu. Nadal je do plasmana u finale došao pošto mu je Čeh Tomaš Berdih predao meč u polufinalu pri vođstvu Španca sa 4-2 u prvom setu. Na čelu najnovije ATP liste Nadal će naslijediti Novaka Đokovića, koji je poslije Pekinga prvu poziciju mogao da zadrži samo ako osvoji titulu, a Španac ne dođe do finala. Nadal će u Pekingu igrati 13. finale ove sezone, osvojio je 10 titula, a za titulu će se boriti sutra od 13:30. Španac je poslije plasmana u finale turnira u Pekingu došao do 68. pobjede ove sezone, uz koje ima samo 3 poraza. 27-godišnji Nadal je do sada u 2 navrata bio najbolji teniser svijeta, a prvu poziciju na ATP listi držao je 102 nedjelje do sada. Nadal je prvi put postao broj 1 18. avgusta 2008. godine i na toj poziciji se zadržao 46 nedjelja. Ponovo je preuzeo prvo mjesto od Rodžera Federera 7. juna 2010. Potom je vladao 56 nedjelja prije nego što ga je Đoković pretekao 4. jula 2011. godine, nakon što ga je dan ranije savladao u onom epskom Wimbledonskom finalu sa 3:1. Nadal je zbog pauze, zbog povrede koljena, pao na ATP listi, pošto je 7 mjeseci bio van terena, na koji se vrati u februaru. Od tada ima skor 65:3, osvojio je 10 titula, uključujući i one na Roland Garrosu US Openu, uz 5 trofeja na Masters turnirima. Kada se pomisli na tenis u konkurenciji dama i pritom kaže da je Serena Williams ušla u neko final ili pak osvojila turnir, onda apsolutno ništa novo nismo rekli, ali ako se kaže da je Jelena Janković učesnik finala jednog turnira, a misli se naravno na posljednjih par godina, onda to dijelom i predstavlja iznenađenje. Bez obzira što je 2008. godine Jelena Janković bila najbolja tenisarka planete. Ona će sutra u Pekingu igrati finale i naravno pokušat će Jelena Janković da skor protiv Serene Williams smanji na 6:5. Najbolja srpska teniserka Jelena Janković plasirala se u finale turnira u Pekingu pobjedom nad Čehinjom Petrom Kvitovom. Jankovićeva je do trijumfa došla sa 2:1 u setovima nakon 2:02 igre. U prvom setu je slavila Kvitova u tie-breaku 9-7, a preostala dva seta Jankovićeva je dobila sa po 6:1. Ona će se u nedjelju u finalu za titulu boriti sa najboljom teniserkom svijeta Serenom Williams, koja je pobjedila Agnješu Radvansku iz Poljske sa 6-2, 6-2. Jelena Janković je protiv Kvitove pružila odličnu igru, a Čehinja je uspjela da joj parira samo u prvom setu. Tada su i vodile najveću bitku, a Kvitova je u tie-breaku imala više sreće i povela je sa 1-0. U nastavku je na terenu postojala samo jedna igračica, i to Jankovićeva, koja je češkoj teniserki do kraja meča prepustila samo 2 gema i zasluženo je na kraju došla do sjajne pobjede. U duelu između Radvanjske i Serene Williams, Serena je dominantno došla do trijumfa, ali imala problema sa bolovima u donjem dijelu leđa. Zbog toga je u drugom setu zatražila medicinski tajmaut i došlo je do prekida na 10 minuta. Finale se igra sutra. U nedjelju Jelena Janković će igrati za drugu titulu ove sezone, prvu poslije Bogote u februaru, a Serena za 10. u tekućoj sezoni.
Jelena i Serena su do sada igrale 10 puta, a Amerikanka vodi sa 6-4 u pobjedama. Posljednji put sastali su se ove godine u Charlestonu, kada je najbolja teniserka svijeta slavila sa 3-6, 6-0 i 6-2. Jankovićeva je inače samim plasmanom u polufinale došla do 8. pozicije u trci za plasman na završni turnir sezone u Istanbulu.